preduzeće Gradskog plana prirode tokom 2020. godine realizovala najznačajnije aktivnosti planirane planom i programom rada sa finansijskim planom za 2020. godine koji je ova skupština i usvojila. U poslovnoj 2020. godini ostvarena je dobit preoporezivanja u iznosu od 20.083.613 dinara i neto dobit od 36 miliona dinara. Deo neto dobiti od 17.700.000 dinara odnosi se na odložene poreske prihode koji su kroz knjiženja vezana za poresku amortizaciju i povraćaj neto dobiti. Na poslovanje, na ovako poslovanje javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana naravno uticali su pre svega vremenske prilike u prethodne dve grejne sezone, odnosno tokom 2020. godini, ukupna potrošnja gasa i cena usluga grejenja koje mi, ponovit ću, nismo menjali u 2020. godini, znači zadržali smo cene na nivou od 1. januara 2019. godine. Takođe je bitno da kažem da smo na ovaj rezultat su uticali i dve, da kažem, računovodstvene radnje, a to je sniženje naših toplovoda po zakonu o javnoj svojini prema gradskoj upravi u vrednosti od 98 miliona dinara i ono što nam je zakonska obaveza, a to je ponovna procena veka trajanja osnovnih sredstava. Što se tiče 2020. godine, Gradska toplana je proizvela 28.314 megawatt sati toplotne energije, što je 94% ostvarenje u odnosu na plan od 30.000 megawatt časova. Ova Gradska toplana koristi kao energen, komponovani prirodni gas kao osnovni energen. Što se tiče troškova zarada i naknada zarada, oni su malo ispod planiranih, zato što je planirano za 42 zaposlenih, a realizovano je 40 do samo kraja 2020. godina. Gradska toplana je izgradila i ogranak novog magistralnog toplovoda na lokaciji Senje u vrednosti od 6.730.000 dinara i sopstvenih sredstava, rekonstruisala toplovod u Bišoj Kotlarnici Češelj u vrednosti od 766.000 dinara, rekonstruisala toplovod u ulici Knjaza Miloša u vrednosti od 925.000 dinara i rekonstruisala toplovod u ulici Branka Radičevića